Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu ovog puta za ponedeljak 1. april. Da se podsjetimo ukratko, 1. april je međunarodni dan šale koji se slavi i kod nas pa i u svetu. A mi nastavljamo sa aktuelnim temama u gradu Pirotu. Počela je obuka za šivače u pirotskoj fabrici kompanije Emir Oljo. Također na graničnom prelazu Gradina nema većih gužvi, nisu bile ni tokom vikenda, a ni danas. Predstava Ukradena ličnost koju igra Lane Gutović biće izvedena večeras u klubu Doma vojske od 20 sati. Večerašnji gost Hronike je Anđelija Ćirić, učenica drugog razreda Pirotske gimnazije. Ostanite uz nas. U nastavku programa vidjet ćete i zašto. Pre toga, vesti dana. Komunalac nabavlja mehanizaciju i kontejnere i uređuje parkove. U toku obuka za šivače u kompaniji Emir Oljo u Pirotu. Karate reprezentacija Srbije, čiji je kapiten Piroćanac Uroš Mijalković, vicešampion Evrope. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Javno preduzeće Komunalac nastavlja redovne aktivnosti prema planu poslovanja uz nove investicije, nabavlja mehanizaciju i kontejnere. Voznom parku javnog preduzeća Komunalac za dve nedelje biće priključen traktor sa rukom. Direktor ovog preduzeća Boban Tolić kaže da je pri kraju i tenderska procedura za nabavku novih kontejnera. Očekujemo da za nekih 15 dana nam stigne jedan traktor sa rukom koji će u toku leta biti upošten na prikupljanju, nažalost opet, onih divljih deponija, svega onoga što bacimo pored kontejnera. A u zimskom periodu će biti sastavni deo zimske službe, imaće raonik, imaće epohu, dakle mašina koju ćemo koristiti nekako dvostruko. Završili smo, pri kraju je da kažem, tender za nabavku novih kontejnera, opet je u planu 120 novih kontejnera, tako da i taj tender pri kraju, bit će uskoro izabran dobavljač, onda ide taj neki rok 30-40 dana, rok isporuke. Tolić dodaje i da će ovih dana biti postavljene nove klupe, betonske žardinjere i korpe za smeće, čija je vrednost 1 000 000 dinara. Radnici Komunalca nastavljaju sa rekonstrukcijom parkova. Radimo na sređivanju jedne zelene površine u gradskoj toplani. Krenuli smo, već smo pri kraju nekih radova na parku pored zelene pijace oko Orla. Namera nam je da dole još ove staze i ove površine pod behatonom proširimo, da nažalost oni koji tu reše da prodaju onu robu koja bi trebala da je u pijaci, da imaju dovoljno mesta da zelena površina bude zelena. Ovako je nema, sve je ugaženo, ljudi tu te površine koriste za prodaju i tako dalje, da sada ne dužim. Biće tu i lepih ogradica, da to malo odvojimo jedno od drugog. Dole negde oko 350 metara kvadratnih behatona treba da bude postavljeno. Kažem, već smo pri kraju. Krenuli smo sređivanje one podloge na parku kod železničke stanice. Tolić kaže da se prema planu aktivnosti nastavlja i uređenje parka Kale. U ovom parku će biti postavljene staze oko kule do izvorišta i nove klupe. Vrednost ovih radova je 1,85 miliona dinara. U toku je obuka za šivače u pirotskoj fabrici kompanije Emir Oljo. U ovoj kompaniji najavljuju i otvaranje novog proizvodnog pogona. Obuku za posao šivača pohađa 30 polaznika. Učimo šijenje pravo i cik-cak, štepovanje, znači sve. Pa meni znači ova obuka puno, jer ja želim da se naučim da šijem. Šta ste sve naučili do sada? Pa naučila sam ravne štepovanje, platno pravac da šijemo. Za sad radimo jednu tu operaciju, pa posle nadam se na drugu.
što preću. Zbog čega ste se odlučili za ovo? Pa, da se naučim da šijem. Obuka od osnova šivenja do savladavanja kompletnog krojenja jednog odevnog predmeta. Šićemo i pantalonice, suknje, haljine, šićemo i do odela. Kako se za sada snalaze? Pa za sad su dobro, relativno su svi mladi. Za početak, evo sad je druga nedelja, relativno dobro ide. Pre praktične polaznici su imali teorijsku obuku u tehničkoj školi. Ovakav način edukacije rezultat je saradnje škole, kompanije, grada Pirota, okružne privredne komore i nacionalne službe za zapošljavanje. Obuka za šivače u pirotskoj fabrici kompanije Emi Roljo trajaće 3 meseca. U kompaniji kažu u toku je opremanje potpuno novog proizvodnog pogona koji će uskoro biti u funkciji. U jednom pogonu proizvodit će se ženska, a u drugom muška konfekcija. Već su postavljene određene linije, treba ovih dana da krene proizvodnju u onoj hali. Kompletno nova, od krova do poda, znači sve je novo, instalacije, oprema. U najavi je da ova hala koja je bila specijalizovana i koja je radila samo muška odela, u budućnosti radi samo muški program, dok će hala 2, a kasnije prelazimo i na adaptaciju hale 3, tamo će da se radi isključivo ženski program. U pirotskoj fabrici kompanije Emi Roljo trenutno je zaposleno oko 230 radnika. Predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić prisustvovao je izboru najuspešnijih u privredi Republike Srpske u 2018. godini. Manifestacija je održana sa ciljem afirmacije i promocije uspešnih privrednih društava i privrednika i značajnih rezultata u ovoj oblasti u prethodnoj godini. U okviru manifestacije Kostić je u Komori Republike Srpske učestvovao na sastanku Upravnog odbora Grčko-Srpske privredne komore za industriju, turizam, mala i srednja preduzeća i na sastanku sa predstavnicima komora iz zemalja iz regiona i predstavnicima lokalnih samouprava i privrede Republike Srpske. Predstavljeni su rad i rezultati Pirotske komore i mogućnosti za poslovanje u slobodnoj zoni Pirot. Manifestaciji u Banja Luci prisustvovali su i predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović, predsednik vlade Radovan Višković i istaknuti funkcioneri i privrednici Republike Srpske. Prvog dana posle vikenda nema većih zadržavanja na izlaznoj strani graničnih prelaza, saopšteno je iz Uprave carina. Stanje na gradini je uobičajeno, oko 30 kamiona čeka na izlazu iz zemlje, dok je međuzona puna. Zadržavanje po šleperu je oko 2,5 minuta, koliko je potrebno za sve carinske formalnosti, kaže se u saopštenju. Navode da je od ponoći do 10 sati iz Srbije izašlo 294 kamiona, a da je tokom vikenda ovaj prelaz bez zadržavanja prešlo više od 1250 kamiona. Mi nastavljamo dalje sa programom. Kao što sam već najavila, večerašnji gost emisije je Anđelija Ćirić, učenica drugog razreda Pirotske gimnazije. Anđelija, dobroveče. Dobroveče. Ti si učestvovala na takmičenju, odnosno državnoj smotri istraživačkih radova učenika srednjih škola i osvojila tada 3. mesto. Kakvi su tvoji utisci i da li si zadovoljna rezultatima? Utisci su fantastični, a kako da ne budem zadovoljna. Doduše, konkurencija je bila jaka i smatram ovo da je veliki uspjeh za mene. Po čemu se ovo takmičenje razlikovalo od ostalih? To nije bio klasičan test, jel tako, provjera znanja? Da, ovo nije klasično takmičenje, kao što ste rekli. Tu se nije provjeravalo naše znanje iz geografije, već smo mi radili istraživački rad na izabranu temu i to kasnije prezentovali pred komisijom. Koja je bila vaša izabrana tema? Pošto je tema morala biti iz društvene geografije, ja sam izabrala ruralni turizam na Staroj planini, konkretno za područje Gornjeg Visoka. Spomenuli ste da je reč o istraživačkom radu. Koliko je zapravo trajao sam proces pripreme i koliko je zapravo teško i koliko od napora treba uložiti kako biste napisali jedan istraživački rad? Pa najteži deo je izabrati samu temu. Profesorka je takmičenje spomenula još na početku školske godine i mi smo tada odmah počeli da biramo o čemu ću ja to pisati. A sama izrada rada je trajala oko 2-3 meseca.
Rekli ste da vam je u svemu tome pomogla profesorka, samo da se podsjetimo, reč je o profesorki Bratislavi Colić. Tako, tako je. Da li je ovo vaše prvo učešće na takmičenju iz geografije ili nije? Pa konkretno iz geografije jeste, ali prošle godine sam učestvovala na takmičenju istraživačkih radova samo iz teme iz engleskog jezika. Kakva je tada situacija bila i koju ste temu odabrali? Tada sam govorila o problemima sa spavanjem, ali stigla sam do republičkog nivoa, doduše nisam osvojila nijednu nagradu. Ovoga puta osvojili ste nagradu i mi vam čestitamo na tome. Hvala. Recite nam, nema na čemu, recite nam kakvi su vaši dalji planovi, odnosno da li trenutno sada radite na nečemu? Pa što se tiče daljih planova, oko geografije ne bih, ali planiram da usavršim jezik, engleski i francuski. Mislim da će mi to biti jako potrebno u daljem životu. Naravno, da li to znači da ćete možda učestvovati i na takmičenju iz engleskog jezika, srpskog jezika? Iz engleskog, naravno, uvek sam raspoložena za ta takmičenja. U redu. Hvala vam na večerašnjem gostovanju. Hvala i vama. Bila je to Anđelija Ćirić, učenica drugog razreda Pirotske gimnazije koja je osvojila treće mesto na državnoj smotri istraživačkih radova učenika srednjih škola. Mi nastavljamo dalje sa vestima iz oblasti obrazovanja. Upis dece u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj počeo je danas. Reč je o upisu dece u pripremni predškolski program, celodnevni i skraćeni boravak. U pripremni predškolski program kao obavezan septembra kreću deca rođena od 1. marta 2013. do 28. februara 2014. godine. Upis je do 15. aprila u vrtiću Lane. Prelazimo na naredne vesti. Hit komedija Ukradena ličnost, kako sam već najavila, koju igra Milan Lane Gutović, bit će izvedena večeras u Pirotu. Predstava je u dvorani Kluba Vojske i počinje u 20 sati. Karte po ceni od 700 dinara mogu da se kupe u DK klubu od 7 do 15 sati. Dakle, ostalo vam je još malo vremena. Predstava počinje u 20 sati. Izložba slika i mozaika Jovana Mića bit će otvorena u galeriji Čedomir Krstić u utorak 2. aprila, tačnije sutra. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Mić je do sada imao 20 samostalnih izložba. Izlagao je na više od 100 kolektivnih izložbi. Učesnik je 130 likovnih kolonija u Srbiji i više od 40 međunarodnih kolonija. Učestvovao je na slikarskim maratonima u Pirotu kao i u brojnim humanitarnim akcijama. Dobitnik je više nagrada u oblasti umetnosti. Repriza predstave Hasan Aginica Pirotskog pozorišta je u sredu 3. aprila. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Pred kraj našeg druženja uvek se osvrnemo na vesti iz sporta i ono što je aktuelno u toj oblasti. Pirotski Radnički preuzeo je lidersku poziciju u Srpskoj ligi Istok, pošto je u derbiju sezone savladao ekipu Temnića iz Varvarina sa 2-1. Derbi sezone Srpske ligi Istok Radnički Temnić opravdao je očekivanja. U sjajnom ambijentu pred više od 2.500 gledalaca namerio se junak na junaka. Pirotski Beli bili su bolji, sasvim zasluženo pobedili sa 2-1 i tako preuzeli lidersku poziciju. Gosti su se u prvom poluvremenu opredelili na odbranu. Posle prave rovovske borbe na svim delovima terena prvu pravu priliku beležimo u 25. minutu. Centar šut Mančića, Veličkovićev udarac glavom završio je pored gola. U 36. minutu Stojković šutira iz okreta, nije pogodio, ali je nagovestio svoju dobru partiju. U zaustavnom vremenu prvog poluvremena Radnički dolazi u vođstvo. Lepa akcija Belih. Idealan centaršut Ćirkovića, golgeter Stojković u svom stilu, samo se poklonio i savladao odličnog golmana Jokića. Gosti su u nastavku zaigrali ofanzivnije. U 48. minutu prvi udarac u okvir gola Belih. Uputio je Pavlović, Cvetanović brani. Dva minuta kasnije, na drugoj strani, odličan prodor Spasića, ali je blokiran udarac Pobulića.
U nastavku akcije posle kornera prava bomba Spasića, pa udarac Stolića opet brani Jokić i onda Đokić igra rukom u svom šesnestercu, a odlični sudija Brdar iz Novog Sada pokazuje na belu tačku. Siguran realizator najstrože kazne za 2-0 bio je Stojković, njegov 14. gol u sezoni, iako se belima priključio tek u 9. kolu. U 61. minutu odličan prodor Spasića, Stojković je preskočio loptu, ali je Ćirković za malo zakasnio. Gosti su posle toga krenuli na sve ili ništa. U 64. minutu pripretio je Milovanović, ali je Dojkić sjajno uklizao i sprečio pogodak. A onda u 69. minutu neozbiljnost igrača Radničkog na svojoj polovini kažnjava Milovanović prelepim golom. Kada smo očekivali pravu dramu, u 70. minutu Milošević preoštro startuje na Vlajkoviću, dobije drugi žuti karton i gosti ostaju sa igrače manje. Iako brojčano slabi, nisu se predavali. Radnički u nekoliko situacija mogao da potvrdi pobedu. U 75. minutu Mančić šutira preko gola. 4 minuta kasnije solo prodor Stojkovića, ali nije imao snage za završni udarac. Temić je mogao do izjednačenja u 79. minutu. Posle centaršuta Đokića, umalo do Marković zatrese sobstvenu mrežu. 3 minuta kasnije, udarac Kolarevića, ali je Cvetanović bio siguran. Sve u svemu, zaslužena pobjeda Radničkog 2-1. Evo kako je utakmicu ocenio dvostruki strelac Stojković. Pobedili smo, dobro smo igrali, malo smo nervozno ušli u meč, ali srećom na kraju, pri kraju poluvremena smo postigli taj gol i onda je po sve bilo lakše. U drugom poluvremenu malo smo stali posle drugog gola, ali hvala Bogu, pobedili smo na kraju i to je najbitnije. Sjajna atmosfera pred ovakvim navijačima, je blago igrati. Jeste, jeste, stvarno fenomenalna atmosfera, puno publike skupilo danas s razlogom, derbi kola i mislim da je opravdo očekivanja i da smo osvojili 3 boda, to je najvažnije. Trener Belih Vidović ističe da je Radnički ovom pobedom napravio veliki korak ka cilju plasmanu u prvu ligu, ali da prvenstvo praktično tek sada počinje. Mi smo bili u jednoj situaciji gde je ova utakmica nama bila, nisam teo to da potenciram, ali objektivno bila biti nebiti, da je bio neki drugi ishod, jako bi teško tu trku. Mi bi je vodili do kraja, ali veliko je pitanje da li bi uspjeli onome šta smo naumili. Normalno, puno tenzije, puno nekog isprekidane igre, nismo bili onaki kakvi možemo da budemo, ali ne smem da tražim dlaku jajetu, moram pre svega da čestitam svim igračima, svim članovima stručnog štaba i za ovo danas i za ova prethodna 3 kola. Uspeli smo u 4 kola da sustignemo tu prednost, derbi ko derbi, kažem, malo više naboja, malo više pritiska. Imali smo čisto situaciju na 2-0, sami smo je zakomplikovali, vratili ih u život, onda strepeli do kraja, imali sreće da oni odmah posle tog njihovog gola dobiju crveni karton i to nam je dosta olakšalo situaciju. Sve u svemu moramo biti zadovoljni, moramo se što pre oporaviti i spremiti za subotu. Ovom pobedom Radnički je preuzeo vođstvo od Temnića. Obe ekipe imaju isti broj bodova, ali Radnički bolju gol razliku. Na kraju sezone odlučivaće i međusobni skor, tu je Temnić u prednosti. Računica je jasna. Za plasman u prvu ligu, Beli će do kraja prvenstva morati da osvoje bar bod više od Varvarinaca. U narednom kolu Radnički igra u Prahovu sa ekipom Dunava. Karate reprezentacija Srbije u borbama ekipno je osvojila srebrnu medalju na evropskom prvenstvu u Španiji. Kapitan naše reprezentacije bio je Piroćanac Uroš Mijalković. U redovnoj rubrici Sportski vikend sledi i pregled ostalih rezultata pirotskih sportista. Karate reprezentacija Srbije morala je da se zadovolji srebrnom medaljom na prvenstvu Evrope u Gvadalahari u Španiji, pošto je u finalu poražena od Turske 0-3. Kapitan naše reprezentacije bio je Piroćanac Uroš Mijalković, koji je na pobedničkom postolju primio pehar namenjen vicešampionima Evrope. Na putu do finala Srbije je pobedila reprezentacije Mađarske, Portugalije i Španije. Piroćanac Saša Nikolić iz kickboks kluba Pirot osvojio titulu juniorskog prvaka Srbije u kickboksu u disciplini K1 u apsolutnoj kategoriji, pošto je u finalu nokutirao Tolimira iz Batajnice. Prvenstvo je održano u Novom Pazaru. U 24. kolu druge lige košarkaški klub Pirot je u izuzetno neizvesnoj utakmici savladao ekipu Zemun Fitofarmacije sa 75-72. Susret je obilovo preokretima. U našoj ekipi najefikasniji sa 26 poena bio je Živanović. Sjajno je odigrao i kapiten Stojanović koji je susret završio sa 19 poena. K
KK Pirot sada ima skor 13-11. U pretposlednjem kolu igra u Zrenjaninu sa ekipom Proletera. U drugom kolu play-offa prve lige Jug košarkašice gimnazijalca poražene su Halike od Sloge iz Požege rezultatom 58-43. Najefikasniji u našem timu bila je Milica Mančić sa 12 poena. U 14. kolu prve lige Istok omladinski rukometni klub Pirot je poražen na gostovanju u Boru od domaće ekipe sa 42-33. Najefikasniji u našem timu bio je Dimitrije Cvetković sa 11 golova. U 19. kolu zone Jug Tanas Korajić u Pirotu igrao nerešeno 1-1 sa ekipom OFK Niša. Gol za domaći tim postigao je Ignjatović. Pirotsko jedinstvo je u Trgovištu poraženo od lidera prvenstva Pčinje sa 4-0. U razvojnoj ligi Jug fudbalerke jedinstva pobedile su Jagodinu sa 5-1. Milica Popović je postigla 3 gola, po jedan Maša Đunić i Laja Pančev. Napredak iz Kruševca nije doputovao u Pirot na susret 15. kola regionalne lige Sever u Futsalu, pa je Futsal klub Pirgos meč dobio službenim rezultatom 5-0. U narednom kolu naši futsaleri igraju Nišu sa ekipom Niš 92. U 16. kolu Super B lige rukometašice Pirota poražene su Halike od Sloge iz Petrovca na Mlavi rezultatom 37-31. U izuzetno važnoj utakmici u borbi za opstanak u Super B ligi sa Slogom iz Petrovca na Mlavi, rukometašice Pirota pružile su najslabiju partiju u sezoni i poražene su ubedljivo 37-31, poluvreme 21-15. Ništa nije bilo dobro u igri našeg tima. Izabranice Nine Tošić promašivale su zicere, slabo su se branile, nedostalo je želje i borbenosti. Gošće su sasvim zasluženo osvojile bodove u hali Kej, briljirala je Vanja Đorđević, postigla je čak 15 golova i proglašena igračicom utakmice. Pre svega bi čestitala svojim saigračicama na odličnoj igri i čestitala bi ekipi Pirota na fer i korektnoj igri. Kao što ste videli od samog početka, utakmica je bila na našoj strani, držali smo to pod kontrolom. Ekipa Pirota je jako perspektivna i mlada ekipa. Želim stvarno puno sreće u daljem takmičenju. Oni isto kao i mi bore se za opstanak. Nama ova dva boda mnogo znači, malo smo se odvojili, nadamo se da ćemo ostati bez problema. Kod Pirota najefikasnije sa 9 golova bila je Danijela Kričak, Simona Tančić je postigla 7, a Selena Tančić 5 golova. Trener Nina Tošić slaže se sa ocenom da je ovo bila najslabija partija naše ekipe u ovoj sezoni. Ideje u napadu, ali jako šuplja odbrana, slabi golmani, nijedna odbrana sa golmanskih pozicija koja bi podigla u trenutku ekipu. Probali smo sve i flastere i pressing da se malo trgnemo, da se vratimo, ali eto, nismo uspeli. Mislim da su danas odigrale najgoru partiju. Čak je bilo i u Vrbasu bolje posle 6,5 sati puta, ali to je sport, to je izazov da se borite do kraja, ima još dosta, ja se nadam najboljem. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuju u Kruševcu gde se sastaje s ekipom Napredak 12. Bila je ovo poslednja vest kojom završavamo večerašnju hroniku. Detaljne informacije možete dobiti u drugom dnevniku regionalne televizije Pirot koji počinje u 20 sati i 30 minuta. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program. Mi vam želimo prijatno večer.